je Allah pravila kada se želi djetetu dobro. Majka koja nema ništa sa dini islamom, nema vjerom ništa. Dijete se probudi u 6 sati, ona se vraća iz diskoteke. Jedva pogodila zgradu i haustor i vrata. Allah zna koliko pokušaja. Ušla u kuću. Mama, gdje si bila? Šta, mama? Ništa, mama, ko behut. To može biti žena koja će odgojiti dijete i koja će odgojiti generaciju. Ili tamo nekakva učiteljica. Šajkaču nabije na glavu. Kokardu. Slika se, jel tako? Izaziva cijelo jedno društvo. To može biti učiteljica u jednom društvu. To je poraz za društvo. U narednih godinu dana ne mogu se oporaviti. Šamar sve jednom članu tog društva koji je mogao nešto promijeniti, a nije htio da promijeni. Takvo je puno da opuške kupi oko škole. To je za nju puno. Nikakav kontakt sa djecom ne smije imati nikako. Ni da pogleda i da mu kaže halo, kako si? Ni to. Ništa. To da budu tako, da budu odgajatelji generacija, nažalost, i to se dešava. I neće se ništa posebno desiti. Stavi zastavu la ilaha illallah na auto i prođi, jedan krug napravi. Drugi nećeš sigurno. Što la ilaha illallah, to je moja vjera. Ja živim sa la ilaha illallah i živim za la ilaha illallah i živim po la ilaha illallah, inša Allah. Šta je problem da ja stavim zastavu koju piše la ilaha illallah? Ali šajkača i kokarde i slikanje tamo i kaže još šta. I mahramu kaže, neka je, kaže, namlatio i treba da je namlati. Nabila je mahrametinu na glavu. Kaže, poziva, znači, žena otvoreno poziva, jel tako, na fesad, na nered, na fizičke obračune i tako da. I ona uči djecu, tako, ovog napaćenog grada.